Poštovani gledalci, sledi informativna emisija pod nazivom Infoblok. Gledate televiziju Istok, moje ime je Marina. 28 miliona opredeljeno budžetu opštine Negotin za razvoj poljoprivredne proizvodnje. Specijalna bolnica za rehabilitaciju u Gamzigradskoj banji ugostila učesnike festivala Art Zona za sve. Timočki omladinski centar u partnerstvu sa Odeljenjem za vanredne situacije u Zaječaru u Domu učenika u ovom gradu organizovao je pokaznu vežbu evakuaciju u slučaju požara. Četvrtog radnog dana u ovoj nedelji sunčano vreme. Meteorolozi kažu da će duvati i slab severozapadni vetar, da će ujutru biti 11, a u najtoplijem delu dana 29 stepeni. U budžetu opštine Negotin za razvoj poljoprivredne proizvodnje u 2017. godini opredeljeno je 28 miliona dinara. Ova sredstva biće podeljena u narednom periodu poljoprivrednim proizvođačima koji su podneli zahteve na sprovedenom konkursu za dodelu subvencija, a nakon što Komisija za poljoprivredu opštine Negotin razmotri sve pristigle zahteve i obavi kontrolu na terenu. Ove srede predsednik opštine Negotin Vladimir Veličković uručio je i prvogodišnje rešenje poljoprivrednim gazdinstvima iz ovog programa podrške, kao i ugovore koje je potpisao sa predstavnicima poljoprivrednih udruženja sa teritorije opštine Negotin. Opština Negotin je agrarni budžet prvi put uvela još 2006. godine, kada je za program podrške poljoprivrednoj proizvodnji izdvojeno 3 miliona dinara. Ova sredstva su iz godine u godinu sve više povećavana i do sada su za subvencionisanje različitih poljoprivrednih grana, od ratarstva i povrtarstva do stočarstva i drugih prioritetnih oblasti, izdvojena značajna sredstva. Tako je u posljednjih nekoliko godina, 2014. recimo izdvojeno čak 33 miliona dinara, 2015. 20 miliona, prošle godine opredeljeno 25 miliona, a ove godine čak 28 miliona dinara. Razvoj poljoprivredne proizvodnje je za opštinu Negotin jedan od prioritetnih ciljeva i zato se i najveća pažnja posljednjih godina upravo poklanja ovom razvojnom potencijalu, a to će se činiti i u buduće. Istakao je predsednik opštine Negotin Vladimir Veličković prilikom uručenja rešenja i ugovora poljoprivrednim gazdinstvima i udruženjima koji su ove godine bili obuhvaćeni programom podrške. Smatram da je to ono što mi kao opština realno imamo i mislim da je to naša primarna da kažem, strategija koja moramo da se pozabavimo u narednom periodu još više. Ono što, da kažem, me malo možda manje raduje, to je što mahom uvek vidim više starijih nego mlađih ljudi koji se bave poljoprivredom, ali opet kažem to što je i gospođa Slađa isto prenela, postoji ta neka tendencija gde će možda i mlađi ljudi prepoznati i uvideti, da kažem, mogućnosti da si preko poljoprivrede, a i turizma možda bolje zaradi i da se lepše živi nego možda u nekim drugim sferama. Od 28 miliona dinara, koliko je ove godine opredeljeno za program podrške poljoprivrednoj proizvodnji, najveći deo sredstava biće izdvojen u vidu subvencija i individualnim poljoprivrednim gazdinstvima za unapređenje najrazličitijih vidova poljoprivredne proizvodnje, ali i 1.108.000 za osemenjavanje krupne stoke, kao i 1.205.000 dinara za unapređenje rada poljoprivrednih udruženja. Smatram da je to nedovoljno i sigurno ćemo se zalagati da taj iznos bude u narednom budžetu veći, jer smatram da kroz ta udruženja, naravno svako u svom, da kažem, domenu može još više da doprinese uopšte pre svega razvoju tih poljoprivrednih grana kojima se bave i ujedno da animira još više ljudi da se bave tim istim poljoprivrednim granama. Među šest poljoprivrednih udruženja koja rade na teritoriji opštine Negotin je i udruženje proizvođača vina sa zaštićenim geografskim poreklom Negotinska krajina, koja ove godine u vidu subvencija dobilo 600.000 dinara, najviše do sada otkako postoji od 2004. godine. Ta sredstva će biti utrošena na obuku iz proizvodnje vina naših članova, na obuku iz proizvodnje grožđa, opet naših članova,
marketing i promociju vina. To su neke tri stavke vina, naravno negotinskog vina, pre svega na tržištu Beograda i Novog Sada. I jedno od najmasovnijih udruženja, Udruženje pčelara Hajduk Veljko, ove godine dobilo je značajne subvencije, čime je opština Negotin nastavila kontinuiranu podršku koju pruža ovom udruženju posljednjih godina. Ja moram ovom prilikom da naglasim da je opština Negotin među prve prepoznala značaj pčelarstva i počela aktivno da pomaže pčelare, znači u cilju daljeg razvoja pčelarstva. Mi smo ove godine konkurisali negde za otprilike 370.000 dinara, a dobili smo oko 310.000 dinara za sređivanje opreme, odnosno dovođenje opreme u fazu upotrebljivosti u društvu pčelara Hajduk Veljko Negotin i oko uređenja još prostorija koje su ostale iz prethodnog perioda. Pored udruženja, predsjednik opštine Negotin Vladimir Veličković uručuje i prva ovogodišnja rešenja o subvencijama za unapređenje poljoprivredne proizvodnje i seoskog turizma pojedinim poljoprivrednim gazdinstvima. Inače, ove godine za program podrške i subvencionisanja u oblasti poljoprivrede podneto ukupno 354 zahteva i većina ih je već odobrena, dok se za još oko 80 očekuje da komisija rešenja donese u narednim danima. U specijalnoj bolnici za rehabilitaciju Gamzigrad u Gamzigradskoj banji smešteni su brojni učesnici festivala Art zona za sve. Tim povodom dr. Rade Kostić, direktor ove bolnice, ističe zadovoljstvo i pored ostalog naglašava da specijalna bolnica podržava ovaj skup, te tako u budućnosti sa organizatorima festivala očekuju još bolju saradnju. Deca iz enklave su tokom dana pored specijalne bolnice za rehabilitaciju obišli Felix Romulijanu kao i Narodni muzej u Zaječaru. Inače, da ovakve manifestacije mnogo znače jer se teatarske delatnosti susreću, upoznaju i razmenjuju svoje iskustva na inkluzivnom festivalu koji je jedan od retkih u Evropi, rekao je Zoran Ristić, reditelj iz Gračanice, koji je na istom festivalu nastupio i prošle godine. Brojni učesnici u okviru festivala koji je u toku, tiče se dečeg i omladinskog stvaralaštva Art zona za sve, smešteni su u specijalnoj bolnici za rehabilitaciju Gamzigrad u Gamzigradskoj banji. Direktor ove ustanove ističe da je ovo samo početak jedne, kako kaže, saradnje, jer im je želja da naredne godine budu i suorganizatori ovog skupa. Ovo jeste drugi inkluzivni festival dečijeg i omladinskog stvaralaštva. Drago mi je što je organizator Selena iz Zaječara sa ove teritorije naše. Posebno mi je drago što smo tek doduše u drugom festivalu uključeni i mi. Drago mi je jer smo mi specijalna bolnica za rehabilitaciju gde od svojih indikacionih polja pokrivamo i anomalije dečijeg uzrasta i da su zaista korisnici naših usluga takvi pacijenti i ta deca. Znači imamo edukovane timove, imamo odlične uslove za pružanje i rehabilitacije takve dece. Međutim, ovaj naš početak je samo da deca obiđu, i to su deca iz enklave, iz Lipljana, iz Gračanice koje su ovdje bila na prenoćištu i samo su na jednodnevnom boravku, a celokupni program je u Zaječaru, u školi gde zaista je to lepo osmišljeno, koje traje od 11. do 15. i podržavamo i pozdravljamo takav skup i zaista je to nešto čime se ponosimo. Mi smo na teritoriji Zaječarske opštine, jesmo ustanova koja je na teritoriji i Borski i Zaječarski regiona jedinstvena po tome, tako da u budućnosti očekujemo bolju saradnju. Ta deca su u tom programu, četvoro-petodnevnom, zaista omogućeno im je da pokažu, prikažu sve svoje mogućnosti, jedno lepo druženje, oko 500 učesnika, 13 gradova, međunarodni je festival, vidimo tu iz Bosne i Hercegovine, iz Makedonije, iz Bugarske, decu koja svoje stvaralaštvo pokazuju, prvo što se međusobno druže, drugo što su zaista, to je jedna u dvorištu zamišljena scena gde oni sebe osjećaju sa svojim vršnjacima u jednom ravnopravnom svetu, druženju, gde mogu da pokažu sve to svoje stvaralaštvo, da li je to gluma, scenski nastup i da li je radionice male. Izuzetno mi je drago da možemo i da se uključimo u međuvremenu, obzirom da programi idu samo popodne, njihovi nastupi, voleo bih da u buduće budu ovde na boravku, a prepodne da iskoriste sa našim stručnim timovima da se sprovede i bilo kakva rehabilitacija.
vidim i tekako, drago mi je što smo prepoznati i mi u ovoj priči, a i tekako vidim, bar na sljedećim ovim festivalima, da ćemo biti ne domaćini, ali jedni od suorganizatora ovakvog jednog skupa. Deca iz enklave, odakle će, kako i sami kažu, poneti dobre utiske, pored specijalne bolnice za rehabilitaciju, obišli su ove srede i Felix Romulijano i Narodni muzej u ovom gradu. Kako kaže Zoran Ristić, reditelj iz Gračanice, na festivalu je po drugi put i ovog puta su brojniji. Moje pozorište koje se zove Teatar Geto dolazi već drugi put, ali ovaj put smo doveli jednu osnovnu školu iz opštine Lipljan. To su osnovci koji su došli sa svojom predstavom Lepotice i zver. A Teatar Geto danas nastupa sa svojom hit predstavom Milica Marica i kulturna zavrzlamica. Ja sam doveo 13 dece, znači to su dve grupe, osnovci iz osnovne škole Knez Lazar iz Donje Gušterice i ovi moji Teatar Geto iz Gračanice. Ovakve manifestacije mnogo znače iz prostog razloga zato što se tu klinci koji rade nekakve teatarske, da kažem, delatnosti susreću, upoznaju i razmenjuju svoje iskustva. Mi kao teatar postojimo već nekih 14 godina i jedan od naših najboljih proizvoda je, da kažem, festival koji mi radimo dole u Gračanici već peti put za redom, peta godina, to je Biberče, gde mi okupljamo bukvalno sva značajnija dečija i pozorišta za mlade iz Srbije i regiona i mi ih tamo okupljamo. Ovde u Zaječaru je ovaj inkluzivni festival jedan od retkih u Evropi i naravno trebalo bi da znači iz prostog razloga zato što i deca koja su sada u tom procesu inkluzije se uključuju u te nekakve umetničko-kulturne, da kažem, aktivnosti. Brojan i sadržajan program prati ovaj festival koji će u Zaječaru trajati do 15. septembra i koji, kako podsjećamo iz dječjeg centra, kažu, pre svega, ima nameru da promoviše jedan od načina stvaranja inkluzivne atmosfere i da učestvuje u stvaranju inkluzivne kulturne politike naše zajednice. Opština Kladovo je u okviru projekta o očuvanju i unapređenje životne sredine u pograničnom regionu kroz kompostiranje biorazgradivog otpada koji se sufinansira iz sredstava Evropske unije kroz Interreg IPA program prekogranične saradnje Bugarska Srbija 2014-2020. izvršila podelu 30 kompostera domaćinstvima, gazdinstvima, obrazovnim i zdravstvenim ustanovama i sportskim organizacijama. Kako prenosi tamošnji mediji, jedan komposter i drobilica za grane dodeljeni su javnom preduzeću Komunalac iz Kladova, s tim što će drobilicu za grane u određenim danima moći da koristi stanovništvo za usitnjavanje grana iz bašti. Inače, nabavka i podela kompostera je jedna od aktivnosti projekta kojom se promoviše zaštita životne sredine i podiže javna svest o očuvanju prirodnih resursa. Svrha korišćenja kompostera je prikupljena biljnog otpada čijom se razgradnjom stvara kompost koji se može koristiti u baštovanstvu i poljoprivrednoj proizvodnji i na taj način ponovo koristi biorazgradivi biljni otpad. U cilju podrške zapošljavanja mladih u okviru nemačko-srpske razvojne saradnje realizuje se projekat pod nazivom Podsticanje zapošljavanja mladih koji sprovodi Nemačka organizacija za međunarodnu saradnju GIZ, a u saradnji sa Ministarstvom omladine i sporta Republike Srbije. Nezaposlenost mladih predstavlja izuzetno veliki problem u Srbiji i u 2016. godini stopa nezaposlenosti među ovom društvenom grupom iznosila je 34,9% u 2016. U skladu sa glavnim ciljem projekta da pruži podršku mladima da se bolje pozicioniraju na tržištu rada i da se zaposle, socijalno preduzetništvo je prepoznato kao inovativan način za prevazilaženje problema nezaposlenosti mladih, pa je pokrenut program podrške socijalnim preduzećima koje podstiču zapošljavanje mladih. Inače, kako prenose brojni mediji, program podrške sprovodi se u saradnji sa Smart kolektivom i usmeren je na pružanje podrške socijalnim preduzećima koje zapošljavaju mlade uzrasta od 18 do 35 godina, zapošljavaju i radno angažuju mlade iz ranjivih grupa ili doprinose zapošljavanju mladih kroz svoje aktivnosti. Za učešće u programu biće odabrano do 20 socijalnih preduzeća koje će tokom 2018. godine dobiti podršku. Program je inače jedinstvena prilika za preduzeće da dobiju dugoročnu stratešku konsultantsku podršku u razvoju i unapređenju poslovanja kroz rad sa iskusnim biznis konsultantima i preduzetnicima, uspostave saradnju sa GIZ-om i konkurišu za nabavku opreme, sirovina i drugih osnovnih i obrtnih sredstava tokom trajanja podrške i povežu se sa sličnim preduzećima u Srbiji.
Premijerka Ana Brnabić kaže da se nastavlja bitka za znanje. Kako ona ističe, posebno je drago što su želju za učešćem u akciji iskazale i škole sa Kosova i Metohije, jer je važno da se pomogne i deci sa Kosmeta. Premijerka je poručila da se nastavlja bitka za znanje i to ne samo kroz tu akciju, već i kroz uvođenje informatike kao obaveznog predmeta, umrežavanje škola, nabavku opreme i edukaciju nastavnika. Ova bitka je deo veće akcije koju vlada podržava i u kojoj nam pomažu društveno odgovorni privrednici, bez kojih ne bismo mogli da umrežimo škole niti da nabavimo opremu, rekla je Brnabić. Ona je posebno zahvalila nastavnicima iz škola koji su dobile donaciju, što su se prijavile da učestvuju u ovoj akciji jer su pokazali da žele da naprave nešto više od osnovnog plana i programa. Time pokazuju, kaže Brnabić, odgovornost prema profesiji i želju da decu nauče da analitički razmišljaju, da rešavaju probleme, da se ne plaše da donesu odluke, da ako treba pogreše, ali da iz toga nauče i krenu dalje. U okviru projekta Klikni zeleno, Timočki omladinski centar u partnerstvu sa Odeljenjem za vanredne situacije u Zaječaru u Domu učenika srednje škole u ovom gradu organizovao je utorak vežbu evakuacije u slučaju požara. Cilj projekta je da podigne kapacitete TOC-a i mreže partnera u Istočnoj Srbiji da mogu aktivno da prate pripremu, usvajanje i praćenje lokalnih i nacionalnih politika iz oblasti životne sredine, kao i pregovaračkog poglavlja 27, TOC i mreže organizacije Istočne Srbije u okviru projekta imaju poseban osvrt i na dve celine iz pregovaračkog poglavlja 27, zaštita životne sredine, a to su horizontalno zakonodavstvo i civilna zaštita. Timočki omladinski centar od septembra prošle godine u saradnji sa Resus centrom BOR, krovnom organizacijom mladih Srbije i omladinom JAZS Požarevac realizuje projekat Klikni zeleno. Projekat je podržan od strane Regionalnog centra za zaštitu životne sredine jer je i tema projekta Zaštita životne sredine je praćenje politike koja je vezana za poglavlje 27 kada je u pitanju pristupanje Evropskoj uniji koje se odnosi konkretno na zaštitu životne sredine. Upravo u okviru projekta Klikni zeleno u Domu učenika srednje škole u Zaječaru, a u partnerstvu i s Odeljenjem za vanredne situacije, organizovana je vežba evakuacije u slučaju požara. U proteklom periodu Timočki omladinski centar realizovao je u Požarevcu, Zaječaru i u Pirotu sastanke sa organizacijama istočne i u Istočne Srbije koje se bave zaštitom životne sredine i koje će u narednom periodu i raditi na pisanju nekih politika i na zagovaranju donošenja nekih novih uredbi na lokalnom ali i na nacionalnom nivou. Prvenstveno u Zaječaru, ali i u celoj Istočnoj Srbiji. Evo, danas ovde u internatu, odnosno u Domu učenika Zaječar, imali smo pokaznu vežbu u saradnji sa vatrogasnom jedinicom, odnosno Odeljenjem za vanredne situacije Zaječar, u okviru koje su oni sproveli vežbu evakuacije sa učenicima, srednjoškolcima koji stanuju u Domu učenika. Ova akcija realizovana je u okviru nedelje aktivizma u vanrednim situacijama, ako smo mi nazvali ovu nedelju, i u okviru koje ćemo realizovati neke aktivnosti sa Crvenim krstom. Zašto baš ovo? Zato što u poglavlju 27 ima nekoliko celina. Mi smo se konkretno odlučili da pratimo deo koji se odnosi na civilnu zaštitu i vanredne situacije i na horizontalno zakonodavstvo koje se negde i odnosi na te politike i uredbe na nacionalnom i lokalnom nivou. Zašto civilna zaštita i vanredne situacije? Zato što je Zaječar već imao neke vanredne situacije, odnosno 2010. i 2014. je ovaj kraj ovde bio, pa i sam Zaječar pogođen poplavama. Svesni smo i svedoci smo da svake godine u našoj najbližoj okolini ima puno požara, a naš je cilj da obučimo mlade, koji su negde nama ciljna grupa, ali i celo građanstvo koje je obuhvaćeno ovim projektom, kao ciljna grupa da znaju kako da postupe u vanrednim situacijama, da to bude bez panike, da to bude bezbedno i za njih, i za njihovu porodicu i njihovu okolinu. Inače, tokom realizacije projekta direktno su, kako kažu organizatori, bili uključeni i sugrađeni, tako da su u saradnji sa predstavnicima Odeljenja za vanredne situacije u ovom gradu i Zaječarske vatrogasne jedinice, najpre deci srednjih škola održali obuku u okviru koju su im objasnili kako pravilno uraditi evakuaciju prilikom nekog neočekivanog i vanrednog događaja, kako izgleda plan evakuacije, zborno mesto, nakon čega je i usledila cela vežba simulacije evakuacije iz zgrade Doma učenika.
Omladinsko planinarsko-smučarsko društvo Dragana Dosavljevića iz Zaječara u okviru realizacije projekta Za zeleni organizuje veliku akciju čišćenja divlje deponije koja se nalazi u šancu bastiona Vlaško brdo u blizini fabrike kablova. Radna akcija zakazana je za nedelju, 17. septembar, a okupljanje volontera predviđeno je kod Aman prodavnice u 9 sati. Kako ističu organizatori, za sve volontere je obezbeđen prevoz, hrana i osveženje, kao i HTZ oprema rukavice za rad. Ovim povodom oni pozivaju sve volontere koji žele da uzmu učešće u realizaciji akcije da se prijave ovom društvu. U sali muzičke škole u Zaječaru docent Rasko Jović sa katedre za kanonsko pravo i hrišćansku sociologiju održao je predavanje pod nazivom Život zatvorenih očiju, kako osmisliti život kao pravoslavni hrišćanin danas. Predavanje je upriličeno u okviru festivala hrišćanske kulture. Drugu godinu za redom eparhija Timočka u saradnji sa gradom Zaječarom, upravom za saradnju s crkvama i verskim zajednicama, organizuje festival hrišćanske kulture. Program je ove godine počeo 11. septembra obeležavanjem praznika usikovanja glave Svetog Jovana u sabornom hramu u Zaječaru, a istog dana održana je promocija knjige Sima Žikić Sve dok vremena u matičnoj biblioteci Svetozar Marković u ovom gradu. U okviru istog festivala u sali muzičke škole, docent Rasko Jović sa katedre za kanonsko pravo i hrišćansku sociologiju održao je predavanje pod nazivom Život zatvorenih očiju, kako osmisliti život kao pravoslavni hrišćanin danas. Kako i sam kaže, trudio se da predavanje posetiocima bude zanimljivo i napomenuo. Često hrišćanstvo se predstavlja na takav način da je mnogima dosadno, pogotovo mladima, pa se nadam da ću bar da u tome uspijem da im pokažem neku svezu između života i hrišćanstva, između vere i smisla uopšte u životu. Tako da je to neki smisao i zato je naslov predavanja Život zatvorenih očiju. Dakle, često živimo i želimo da živimo zatvorenih očiju, ne želimo da vidimo svet oko sebe, ne želimo da se borimo u svet oko sebe. I to je upravo srž mog predavanja koja se naslanja na evanđelje. Tako da u tom smislu pokušavam i da znam koliko ljudi slabo čitaju i to ih ne zanima, mnogo ih zanima više televizije, ali moj pokušaj je bio upravo to da im pokažem koliko je ta priča zanimljiva čak i danas, ako je samo malo pročitaju sa jedne druge strane, druge tačke. Tako da to je neki moj smisao, da približim ljudima ono za što misle da je možda i dosadno i nezanimljivo i banalno i otkud znam, ali moj cilj je to. Po meni se čini da bismo trebali da otvorimo pre svega oči u smislu da tražimo lepotu u ovom svetu, jer ako verujemo u Boga, da je Bog stvorio ovaj svet i ako verujemo da je Bog i dalje prisutan tu, živo prisutan u svetu, onda smo, čini mi se, pozvani da tražimo tu lepotu, da je otkrivamo i da otkrivamo tu lepotu drugim ljudima. Jer mi, to je neki moj utisak, da prosto suviše ima malodušnosti i ta malodušnost rađa jedno beznađe. A mislim da je hrišćanstvo upravo sve suprotno. Nada i vera u lepotu. Mi moramo govoriti o lepoti i radosti, pošto očigledno da ljudi nas često percipiraju kao ljude koji treba da budu tužni, zato što su hrišćani, treba da budu smrknuti i tako dalje. Mislim da treba stvarno jednu novu sliku o hrišćanstvu, jer verovati da je Bog prisutan mora da stvara radost u ljudima. Ako nema te radosti, onda pitanje da li vi verujete u išta, pa i u Boga. Ovogodišnji festival hrišćanske kulture u gradu Zaječaru trajaće do 1. oktobra ove godine. Udruženje građana Dečije radosti Zaječara poziva sve zainteresovane da u subotu 16. septembra uzmu učešće u panel diskusiji pod nazivom Fizičke aktivnosti dece sa smetnjama u razvoju. Okosnica panela je predavanje profesora Fakulteta fizičke kulture i sporta Bojana Jorgića na temu fizičke aktivnosti dece sa autizmom. Primjer iz praksi izneći Gordana Milutinović, defektolog, i Goran Jovanović, zaposlen u medicini sporta. Panel diskusije će biti organizovana u sali Sportskog saveza grada Zaječara sa početkom u 11 sati. Inkluzivni dan, igra i panel u školi Jelena Majstorović, sve zajedno deo je završnih aktivnosti projekta Dečija prava u priči i praksi, a probleme dece sa smetnjama u razvoju kao najvidljivije u svojoj okolini, a koju su prepoznali zaječarski i srednjoškolci. Panel diskusije organizovalo je Udruženje građana Dečija radost u saradnji sa Otvorenim klubom iz Niša i još 7 organizacija iz gradova jugoistočne Srbije uz podršku Sportskog saveza u ovom gradu. Portal Zaječar, generalni uvoznik i distributer kotlova Defro, najveći proizvođač kotlova u Poljskoj, kao i jedan od najvećih i najsavremenijih proizvođača kotlova u Evropi. Pod stalnom je kontrolom Nemačke institucije za nadzor proizvodnje i izvoz iz zemalja Evropske unije. Na srpskom tržištu nastupa sa najnovijim automatskim kotlovima za centralno grejanje.
Automatsko loženje i kontrola sagorevanja je sa ugljem prečnika do 25 mm, peletom, košticama ili ovsom. Ručno loženje i automatska kontrola sagorevanja namenjena je za ugalj veći od 25 mm i drvo. Defro kotlovi su opremljeni kontrolnom tablom najnovije generacije sa procesorskom kontrolom sagorevanja i rada celog sistema grejanja. Uz ugradnju dopunskih modula moguća je kontrola kotla iz druge prostorije putem mobilnog telefona ili interneta. Generalni uvoznik i distributer kotlova Defro, portal DO Zaječar, 019 42 42 44. U četvrtak u istočnom delu Srbije sunčano vreme, duvaće slab severozapadni vetar. Ujutro 11, a u najtoplijem delu dana temperatura do 29 stepeni. Vremenska prognoza. U četvrtak će oblačno sa kišom, pljuskovima i grmljavinom biti na istoku, severoistoku i severozapadu Evrope, dok se u ostalim predelima očekuje uglavnom sunčano. Najhladniji glavni evropski grad biće Stockholm sa 13, najtopliji Skoplje sa 32 stepena. Na Balkanskom poluostrvu ovog četvrtka sunčano i toplo. Dnevni maksimum će biti od 22 u Ljubljani do 32 stepena u Skoplju. U Srbiji 14. septembarskog jutra vedro i sveže, tokom dana sunčano i veoma toplo. Duvaće slab do umeren jugozapadni vetar. Minimalna temperatura od 10 do 15, najviša dnevna od 27 do 31. U istočnom delu Srbije, četvrtog radnog dana u tekućoj sedmici sunčano vreme. Duvaće i slab severozapadni vetar. Ujutro 11, u najtoplijem delu dana 29 stepeni. Kraj ove, vikend i početak naredne sedmice obeležit će sunčano i toplo vreme. Pratili ste emisiju Infoblog televizije Istok. Hvala vam na upoznanom poverenju.